Mladen Bosić je na sud došao sa advokatom i saradnicima. Kaže da su donijeli mnogo dokaznog materijala i da nisu uspjeli sve da prezentuju. Nakon ročišta, Bosić je na konferenciji za novinare iznio još detalja. Među dokazima su, kaže, imovinski kartoni porodice Dodik, koji pokazuju, kako je rekao, da je od 2002. godine došlo do milionskog uvećanja imovine. Tvrdi kako je entitetski predsjednik ratni profiter povezan sa korupcijom te brojnim aferama poput robne kuće Boska i Bobar banke. Njegovo neprocesuiranje u tim aferama ne znači da nisu pare otuđene, nego znači da je pravosuđe jednim dijelom u Republici Srpskoj pod kontrolom. Ja očekujem da nadležni organi poslije svega ovoga urade svoj dio posla i da procesuiraju institucijama države u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini sve ono što se pokaže kao dokumentovano u ovom procesu. I entitetski predsjednik se obratio novinarima. Rekao je da Bosić nema dokaze za svoje tvrdnje. Na sud će doći kada bude potrebno. Do tada, potvrdio je, u sudu će ga zastupati advokat. Oni žele medijski spektakl, a ne dokazivanje toga, ne mogu ništa ni dokazati. Da su htjeli da dokažu, onda bi pokrenuli oni. Oni parnicu, a ne bi ja pokretao parnicu. Jer nigdje nema, ponavljam, ni jedne pravosudne krivične presude, niti protiv mene se vodi i jedan krivični postupak za krađu ili utaju. Sve drugo laže. Dodik je tužbom za klevetu tražio odštetu u iznosu 5000 evra. Pripremno ročište biće nastavljeno u maju. Ljiljana Smiljanić, Al Jazeera.